أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Dragi poštovana braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neka je nedmjerna hvala uzvišenom stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima s kojima nas je počastio. Neka je salavat i selam na Rasulullaha Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, vrlo i česte ashabe i sve iskrene sledbenike koji budu slijed njegov sunnet u ovom prolaznom dunjaličkom životu sve do sudnjeg dana. Amin. Allahom dželešanu voljom u našem današnjem obraćanju ćemo se družiti sa jednim kuranskim ajetom i pokušati da ga u kratkim crtama protumačimo, razumijemo, shvatimo i da ga, inša Allahu ta'ala, primijenimo u svom svakodnevnom životu. Kao što znate, svrha čovjekovog dolaska na ovaj dunjaluk i boravka na ovome svijetu jeste robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala, jeste njemu pokoravanje, jeste njega jedinog priznavanje za gospodara i izvršavanje svega onoga čime nas on duži. Kad kaže وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, džine i ljude sam stvorio samo zato da mi ibadet čine. U tom smislu naša prva osnovna obaveza jeste kod sebe izgrađivati bogobojaznost, odnosno svijest o sve prisutnosti stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala, jer biti bogobojazan znači doslovno plašiti se Allaha subhanahu wa ta'ala. Bojati se kroz ljubav, osjećati i ljubav i strahopoštovanje. Jer to je pravi vid ili prava definicija bogobojaznosti, stalno imati Allaha subhanahu wa ta'ala na umu, biti svjestan da je on taj koji nas u svakom momentu vidi, zna šta radimo, zna šta mislimo, zna naša htjenja, naše želje, naše prohtjeve, naše mogućnosti i on je taj koji, dakle, upravlja univerzumom i svim što postoji. Gospodar uzvišeni u suri El-Hašr naređuje vjernicima bogobojaznost kad kaže Estaizu billah Ja ejuhalladina amanu taqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat ligad wattaqullah inna Allaha khabirum bima ta'malun. U ovom ajetu se dva puta pominje naredba ittaqullah, bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala. Imajte kod sebe izgrađenu svijest o njegovoj sve prisutnosti. Kad kaže o vjernici, ovi koji vjerujete, bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala. I neka svako od vas pogleda šta je za sutra pripremio, ponovo ide naredba bojte se Allaha, jer zaista Allah zna ono što vi radite. Obaviješten je dakle o svemu onome što radite na ovom prolaznom svijetu i ovom našem dunjalučkom životu. Bogobojaznost je nužna potreba svakog vjernika da bi imao samokontrolu i da bi znao kuda kreće, čemu stremi, koji mu je cilj, koje mu je krajnje odredište, šta smije, šta ne smije u ovom prolaznom svijetu činiti i životu i dakle težiti ka Allahovom dželešanuhu zadovoljstvu. Ovaj središnji dio ajeta je nešto na što ćemo posebno obratiti pažnju i posebno podvući i akcentirati, a to je neka svako od vas pogleda šta je za sutra pripremio. Za koje sutra? Na što nas to Allah subhanahu wa ta'ala upozorava? Sutra to je sudnji dan, to je polaganje računa, to je stajanje pred Allahom subhanahu wa ta'ala, to je zagledivanje u svoju knjigu djela, jer dobro znate da sve što čovjek radi na ovom prolaznom svijetu, sve se to piše u njegovu knjigu djela, bilo dobro, bilo loše i za sve što se uradi ćemo polagati račun. Zato kaže stvoritelj, dobro pogledajte šta ste za sutra pripremili. Na prvom mjestu u pogledu odnosa prema stvoritelju Allah subhanahu wa ta'ala. To je prva osnovna dužnost. Šta smo pripremili za sudnji dan iz domena našega odnosa i obaveza prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Da li smo ga ispravno vjerovali? Da li smo bili svjesni njegove sve prisutnosti? Da li smo, dakle, kod sebe gradili tu bogobojaznost? Da li smo izvršavali sve ono čime nas on duži? U pogledu našega namaza? Jesmo li revnosno, redovno, skrušeno, sa razmišljanjem
sa punim ubiđenjem padali na seždu Allahu subhanahu wa ta'ala kao naša osnovna obligatna dužnost i obaveza prema stvoritelju. Prema onome koji nas je stvorio, prema onome koji nam je podario zdravlje, podario nam razum kao jednu od najvećih blagodati, mogućnost poznaje. Jesmo li mi uzvratili na te velike blagodati i darove Allahu subhanahu wa ta'ala sa svojim robovanjem, sa svojom seždom, sa svojim iskrenim vjerovanjem u njega uzvišenog. Dakle, u pogledu namaza, jesmo li spremni stati pred stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala i položiti račun za namaz? 5 dnevnih namaza. Jesmo li to obavljali na vrijeme? Jesmo li ispravno obavljali? Jesmo li bili prisutni u namazu sa svojim mislima? Je li nas namaz odvraćao od loših djela, što je svrha i suština namaza? Dakle, svako od nas treba sebi postaviti to pitanje. Jesi li spreman, robe, Allahove robe, da staneš pred stvoritelja i kažeš Gospodaru, obavljao sam redovno sve namaze. Otkad sam postao punoljetan, otkad sam bio obavezan, do svog zadnjeg izdisaja i udisaja vazduha na ome dunjalku. 5 dnevnih namaza koji su osnovna, dakle, obligatna naša dužnost. U pogledu posta, jesmo li spremni stati pred stvoriteljem i odgovoriti račun ili položiti račun, odgovoriti na pitanje kako smo postili? Da li je post bio naše gladovanje? Ili smo bili prisutni sa svim organima u postu? Jesmo li se ustezali od lošega govora, od pogleda u haramu, od govora o nekome ko nije prisutan, ogovaranje, tako dalje? Jesmo li se ustezali od vulgarnog i bestidnog govora, od laži, od drugih riječi koje ne priliče muslimanu i koje, dakle, umanjuju vrijednost posta? Kakvi smo bili u svom odnosu prema postu? Jesmo li ispostili sve Ramazane koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao prilike da u njima boravimo, da živimo, da ih provedemo? Jesmo li, dakle, bili svjesni svih vrijednosti mjeseca Ramazana? To je taj drugi, da kažem, islamski šart o kome ćemo polagati račun pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Šta smo pripremili za sudnji dan u pogledu našeg čišćenja imetka, zekijata? Šta smo pripremili u pogledu hadža? Jesmo li bili obavezni? Jesmo li ga obavili? Kako smo ga obavili? Na koji način? S kojim sredstvima? Sve ćemo to polagati račun pred stvoriteljem Allahom subhanahu wa ta'ala. Onda kasnije iz domena odnosa prema samom sebi. I da li smo bili svjesni da je naš život, naše zdravlje, ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala podario, emanet kojeg smo obavezni sačuvati i kojeg smo obavezni predati Allahu subhanahu wa ta'ala? Da li smo ugrožavali svoje zdravlje sa onim što je zabranjeno, što nam je Allah subhanahu wa ta'ala haramom učinio da konzumiramo, a šteti našem zdravlju? Da li smo vodili računa o svojoj mentalnoj zdravosti ili mentalnom zdravlju? Jesmo li opijali svoj razum drogama, opojnim sredstvima, alkoholom, onim što pomućuje razum pa čovjek ne zna šta radi? Morat ćemo položiti račun pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Da smo pripremili za polaganje računa ili da kad stanemo pred Allahom subhanahu wa ta'ala iz svog domena ili odnosa prema svojim roditeljima. Kako smo se odnosili prema njima? Jesmo li postupali sa kuranskim imperativom da im se obraćamo sa riječima poštovanja punih, da ne podviknemo na njih, da ih pazimo, da na njih vodimo svaku brigu oko njih kada jedno od njih ili oboje starost kod nas dožive, da im ne uzvratimo riječ, ne podviknemo na njih i da, kako kaže Allahov poslanik, zaradimo džennet kroz brigu o svojim roditeljima. Šta smo pripremili za sutra, odnosno za polaganje računa iz našeg domena i odnosa prema svojoj familiji, prema svojoj supruzi ili supružnici, međusobno, žena prema čovjeku, čovjek prema ženi? Jesmo bili pravi nosioci emaneta i zaštitnika svoje porodice? Jesmo li svoju porodicu hranili na halal način? Jesmo li odgajali? Jesmo li uticali na njih da izvršavaju Allahove dželešanuhu naredbe, da obavljaju namaz? Isto tako prema svojoj djeci, kako smo ih odgajali, s kojim imetkom smo ih hranili? Jesmo li ih podučavali Allahove dželešanuhu vjeri onako kako poslanik alejhi selatu vesselam od nas traži? Jesmo li svojoj djeci ulili u njihov identitet, da robuju samo Allahu, da vole poslanika, da vole Kur'an i Kerim, da pomažu Allahovu dželešanu vjeru, ili smo to prepustili da ulica radi umjesto nas? Onda šta smo pripremili za polaganje računa iz
domena odnosa prema drugim ljudima, prema komšijama, prema rodbini, jer smo upućeni na sve njih. Jer čovjek je, kao što znate, društveno biće, živi u zajednici, upućen je na sve ono što čini sastavnim dijelom našeg života. Dakle, i odnose prema drugim ljudima, prema drugim konfesijama, drugim vjerama, prema životinjama, prema ostalim Allahovim dželešanu stvorenjima, prema prirodi. Da li smo bili zatnici Allahove dželešanu prirode, čuvari reda i poretka kojeg je on uspostavio u životu na ovom svijetu, ili smo to na svaki mogući način kršili, uništavali, zagađivali, upropaštavali itd. itd. Dakle, šta si Allahove robe pripremio za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala, za polaganje računa? Jesi li svjestan da ćeš stati pred stvoriteljem i odgovoriti na sva ta pitanja? I poslije ovog pitanja stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala opet kaže vattakullah, bojte se Allaha, imajte Allaha subhanahu wa ta'ala na umu, znajte da je on sve prisutan, da zna šta radite, obaviještenje, dakle, kako završava kuranski ajet, obaviještenje o svemu onome što radite. U sljedećem ajetu stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَا تَكُونُوا كَلَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. I nemojte biti kao oni što su zaboravili na Allaha, pa je Allah zaboravio na njih. Dakle, ne smijemo biti u toj kategoriji da zaboravimo na Allaha subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu, pa da on zaboravi na nas na budućem svijetu i da budemo prepušteni toj teškoj sudbini, odnosno Allahove dželešanu srdžbi, a to je bezdan, to je stradanje, to je katastrofa, to je džennet i džehennem. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas u ovim mubarek danima obilato nagradi, da nas uputi na pravi put, da u nama izgradi ovu svijest o sveprisutnosti njegovoj, da budemo svjesni da ćemo polagati račun, da se bojimo njega uzvišenog i pripremamo za dan obračuna. Wa akhiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alamin.